Spuštena je zavesa na takmičenje u trećoj rukometnoj ligi Sever. Igrači rukometnog kluba Borac iz Bačkog Gračaca su posljednji meč igrali u Kljajićevu, gde su odmerili snagi sa domaćim Kordunom. U većem delu susreta vodila se izjednačena borba da bi u finišu domaći rukometaši stigli do prednosti i zaslužene pobede. Konačan rezultat je bio 22:18, dok je prvo poluvreme okončeno vojstvom Korduna od 11:9. Najefikasniji u redovima Gračana bili su Nenadić i Krtinić, koji su dali po 4 gola. Tim Borca je prvenstvo završio na 5. mjestu sa bilansom od 6 pobjeda i 8 poraza, što se može smatrati uspehom. Za vikend smo išli u Kljajićevo, to nam je bilo posljednje gostovanje. Igrali smo u subotu u 17 časova. Malo nam je bio problem zato što je subota još uvijek se važi kao radni dan po ovim privatnim firmama, da imamo velik problem, zato što dosta igrača radi u tim privatnim firmama, ne mogu dobiti slobodan dan. Otišli smo nekompletni, faktički sa jednom rezervom. Bio je egal celo prvo poluvreme, čak smo i bili bolji od njih. Međutim, kapitan se na početku drugog poluvremena pri doskoku iskrenuo je zglob, tako da do kraja utakmice nismo mogli da računamo na njega i to nam je napravilo problem da nismo mogli da pobedimo. Da smo bili kompletni, kao i u Gračacu, dobili bi ih sigurno sa 5 i više golova razlike. Zauzeli smo 5. mesto, na kraju sezone imamo 6 pobjeda i 8 poraza. Nismo imali ambicije da idemo u viši rang. Za sljedeću godinu ćemo da vidimo šta i kako. Prvo ćemo imati jedan sastanak, skupštinu na kojoj ćemo odlučiti da li su nam ambicije da idemo u viši rang. Ako budemo kompletni, ako bude malo više sluha od privatnih firmi da pustaju igrače na utakmice, možda bi mogli da uđemo u viši rang takmičenja, ali to neću odlučivati ja sam, nego ćemo svi kompletno na tom sastanku. Pa šta budemo odlučili, bit ćete upoznati, da ćemo u javnost. Ekipa Sobora osvojila prvo mjesto, da li je to zasluženo bilo? Pa igrali su momci, mlada ekipa. Kod nas su tri kola pre kraja su igrali u Gračacu. Pobedili su momci 3 razlike. Isto celu utakmicu je bio egal. Na kraju je ta mladost i treniranje njihovo dovelo do toga da su momci pobedili. I kažem, imaju i mladu ekipu i treniraju i višegodišnji njihov rad i trud je doveo do toga da budu prvi. Ja prvim želim sretan nastavak takmičenja u višem rangu i da tamo opstanu, da ne ispadnu u niži rang, da se održe tamo, jer oni su gradska sredina, imaju mnogo više dece, mnogo bolje uslove, hala. Mi još uvijek u našem selu nemamo sportsku halu, igramo na otvorenom, sami održavamo sportski teren, pomaže nam zadruga, malo mesna zajednica, malo opština. To su sve ljudi koji imaju dobre volje i većinom bivši sportisti koji nam pomažu, ali to je nedovoljno da bi mogli da se trenira i u nekim uslovima kad ne može da se radi napolju. Znači, treba biti zatvorena hala da bi mogla da se trenira i po kiši i po vetru i po ostalim vremenskim nepogodama. Mi te uslove trenutno nemamo, tako da možemo samo u idealnim uslovima da treniramo i igramo utakmice. Evo i konačna tabela. Prvo mjesto osvojila je ekipa Sombora sa 26 bodova i od naredne sezone takmičit će se u drugoj ligi. Potom slede Rusin iz Ruskog Krstura koji ima 19 bodova. Grafičar iz Bezdana ima 18, potom na 4. mjestu je Obilić iz Novog Kneževca sa 14. Kao što smo već rekli, Borac je 5. sa 12 bodova. Graničar iz Gakova također ima 12 bodova, dok posljednja dva mjesta zauzimaju Kljajićevo sa 8 i Sivac 69 koji ima samo 3 boda.